Drugi međunarodni festival Kuhinje sveta, nakon Beograda, održan je u Kragujevcu na otvorenom prostoru Zaslavine bašte. Festival je sajamskog karaktera i ima za cilj prezentaciju cijelog procesa u spremanju hrane, od zrna do trpeze. U Zaslavinoj bašti predstavilo se više od 30 izlagača, velikih međunarodnih kompanija i proizvođača posuđa i opreme za pripremu i serviranje hrane. Kuvarske prezentacije, raznovrsna jela, proizvodi od šampinjona, voća, rakija, sladoleda, sve su to posjetioci imali prilike da vide i degustiraju na jednom mestu. Za veliki broj izloženih proizvoda, domaće firme su na mnogobrojnim takmičenjima u inostranstvu osvojile prestižne nagrade za kvalitet, recept i dizajn. Kod nas je danas u našem gradu 35 izlagača iz cijele Srbije hrane koje nastaju u njihovim gazdinstvima ili firmama. Moja želja i cijela organizacija je bila da ove ljude, proizvođače, promovišemo u našem gradu kako bi kvalitet koji sigurno oni posjeduju imali priliku da iskoriste i naši građani i naši restorani i hoteli, jer smo i njih pozvali na ovu manifestaciju. Tokom cijelog dana promovisana su nacionalna jela, organski proizvodi i zdrav način ishrane. Tako su se u Kragujevcu okupili kuvari, nutricionisti, doktori, blogeri i svi koji su na neki način povezani sa hranom kao jednim od najbitnijih segmenata života. Ova manifestacija pruža značajan doprinos turističkoj ponudi Kragujevca. Grad Kragujevac ovim se postavlja na mapu turističkih gradova Srbije i ujedno ističemo kandidaturu za kategorizaciju grada kao povoljne turističke destinacije. Punu podršku bi dao organizatorima ovakve manifestacije i organizaciji Kuhinje sveta, jer ovako nešto se ne dešava svaki dan u Kragujevcu i Kragujevac je vrlo ponosan što su izabrali ovaj grad za ovakvu manifestaciju. Raznovrstan program obogatila su predavanja i radionice u organizaciji Privredne komore Srbije. Ovakvu manifestaciju koja se po prvi put održava u našem gradu, u Kragujevcu, mi smo rešili da podržimo kao Privredna komora Srbije, kao regionalna Privredna komora Šumadijskog i Pomoravskog upravnog okruga, upravo iz razloga što shvatamo koliko su važni napori i značajni napori pojedinaca, onih malih preduzeća, da izađu na tržište, da izađu čak i van. Jednostavno, tamo gde su privrednici, gde su događaji, gde su manifestacije ovakvog tipa, tu je i naše mesto. Svoje predstavljanje na festivalu imale su i vinarije koje su na degustaciju donele svoje najbolja vina proizvedena u Srbiji. Proizvodima od aronije, meda, mesa i sira niko nije mogao da odoli. Posjetioci su probali neka jela za koje nisu ni slutili od čega su napravljena. Razne vrste sireva i proizvoda koje za mleka. Pošto imamo mini farmicu, ne neku veliku, ali za naše potrebe i za potrebe našeg domaćinstva, potrebe naših gostiju. Ja danas predstavljam svoju firmu Aronije Empire, znači plantažu aronije koja se nalazi u okolini Jagodine u selu Bunaru, 3 godine je stara i predstavljam proizvode sa nje od prve berbe prošlogodišnje. Inače je organska, moram da se pohvalim time da imamo sertifikat za organsku proizvodnju. Najvažniji, možda i najčešći proizvod koji se koristi od aronije jeste matični sok, prirodno ceđen, samo bez ikakvih dodataka i aditiva, samo pasterizovan. Biće danas dosta priprema različite vrste mesa, nešto što je manje više nama već poznato po našim domaćim kuhinjama i, i mestima gde se krećemo i to sve. U principu, kažem, zastupljeno je na što manje aditiva sa strane, najviše bazirano na varijanti vode i vlažnosti koje se samo povrće, samo meso nalazi, kako bismo uštedili i po potrošnji, naravno, struje i po potrošnji dodatih nekih začina i toga svega. Zaslavina bašta bila je otvorena za sve zainteresovane Kragujevčane tokom cijelog dana. Ljubitelji hrane zapisivali su recepte i po prvi put probali neka jela i napitke izložene na mnogobrojnim štandovima. Međunarodni festival održan u Kragujevcu podržali su i pomogli Privredna komora Srbije, Šumadijski upravni okrug, Horeka asocijacija i grad Kragujevac.